Aktivisti za prava životinja sa šampanjcem dočekuju kraj sezone koride u Barceloni. Zahvaljujući njima, više milionska prijestolnica Katalonije više nikada neće moći da vidi borbu čovjeka i bika. Peticija sa 180.000 potpisa bila je dovoljna da ukine tradiciju korida u Barceloni posljednji put. Očigledno je puno političkih partija pokušalo da ovo ispolitizuje, ali ne smije se zaboraviti da je ovo predlog koji je došao iz čistog stava aktivista za prava životinja, da treba ukinuti okrutnost prema životinjama. Zakon o zabrani koride stupa na snagu početkom naredne godine, ali je ovo posljednja korida koja se organizuje u Barceloni. Proteklih decenija interesovanje za koridu u Španiji je opalo, pa je Monumental jedina aktivna korida u Barceloni. Večeras će biti ispunjena do posljednjeg mjesta. 20.000 obožavalaca koride imaće zadovoljstvo da najbolje španske matadore gleda posljednji put. Mnogi se sa tom činjenicom ne mire. Izgleda da bi ovo mogla biti posljednja korida u Kataloniji, ali još nismo došli do kraja. Mislim da koride neće otići u prošlost i da ćemo vratiti koridu u Kataloniju. Tradicija koride vjekovima je živa u Španiji i inspirisala je mnoge svjetske velikane, poput Goje, Picassa i Hemingwaya.